Da bi se izgradila kanalizacija do svakog domaćinstva u Staropazovačkoj opštini, više godina sve što se finansira iz budžeta bi moralo da prestane sa radom. Alternativa je nepopularno i skupo zaduživanje ili pak ulazak u sve popularnije javno-privatno partnerstvo. Kanalizacija će se prvo raditi u Staroj i Novoj Pazovi i Starim i Novim Banovcima u saradnji sa privatnim partnerom. Šta ona podrazumeva? Ja volim to da uporedim sa izgradnjom gasnih mreža po našim mestima 90. godina. To je sigurno nekada se zvalo to mnogo drugačije. Danas je to taj vid finansiranja. Znači, privatni partner, ako je vrednost investicije na ova četiri mesta naša koja treba da gradimo 15 miliona evra, on sa svojih 3 miliona evra može da pokrene taj projekat i da uspešno završi i da zaradi naravno nekih tamo određenih procena sredstava. Kada je privatni partner u pitanju, daleko više angažovan oko samog priključaka, oko eksploatacije kanalizacije, oko održavanja kanalizacije, nego kada je to, moram tako da kažem, javno preduzeće ili državna ustanova. To je 2021. do 2024. treba u četiri mesta da bude izgrađena kanalizacija. Kažem, što ne znači da ne bi počeli drugim mestima ovakav vid izgradnje. Upravo je opština Stara Pazova na konferenciji posvećenoj javnom privatnom partnerstvu apostrofirana kao primer dobre prakse, ruku pod ruku sa Beogradom i Novim Sadom. Andrijana Jovanović iz Komisije za javno privatno partnerstvo je još jednom potvrdila da se ono u stvarnosti pokazalo kao najekonomičniji i učinkovitiji način za realizaciju velikih projekata, a to potvrđuje i rapidno povećanje njihovog broja. Kada smo formirani u skladu sa zakonom, imali smo svega 3 do 5 projekata godišnje. Najveći broj projekata se dogodio u 2018. i 2019. godini. Negde 40 i 43 projekta je u stvari ušlo u realizaciju tih godina, a danas u 2020. evo na današnji dan, dakle 18 projekata smo samo u ovoj godini odobrili. Dakle, 161 odobren projekat u roku od ovih 8 godina je iza Komisije za javno-privatno partnerstvo. Konferenciju u hotelu Metropol u Beogradu je otvorila Jovana Atanacković, pomoćnica ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a učešće su uzeli brojni autoriteti iz ove oblasti kod nas i u Evropi. Među njima i dr. Marko Špiler, predsjednik Komore javnih nabavki.